šartovi bez kojih gusul ne bi bio ispravan. Prvi šart da bi gusul bio ispravan je koji? Šta treba prije svakog djela? Nijet. A nijet je da kažeš riječima ne uvijetu. Tako? Nije. Tako je nijet da se kaže čime? U srcu ga zanijetiš, hađija. U srcu ga. Jer tako je, hađija, da Allah nagradi svakim dobro. Znači, nijet biva u srcu. Znači, nijet da ibadete biva u srcu, kako kaže šejhul Islam ibn Tejmije, kako kaže ibn Džejm, jer ti hanefijski učenjaci kažu ibadet. Ti ibadet i zato ono što mjesto sve ibadete, sve namaze, zakata, posta, hađa, sve biva u srcu, ispravno mišljenje u hađi. A ono kad se izgovara, to nije nije. Zato kada se albija, ima se da kaže lebe i te hađen, odazijam se na hađ, ali sve se albija. Ispravno je da nije dolazi, da nije se tako isto za gusul. Kako sad uzmiš na Allah sada se otala, ona umiru, ima li jahadu billahi muhlisir, ona ubin, ono ta. I nije naređeno da, nego samo njemu iskreno vjeru ispovjeduju. Ta iskrenost dolazi odakle? Iz od toga jesu riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allah ne gleda u vaše izglede, nego gleda šta u vaša. On ne misli, znači, ovdje se ne misli u izglede, ono što je od izgleda da čovjeku bude kao musliman, to mora čovjek, znači, paziti na to, bez sumnje ikakve. No međutim, jer u to ulazi i ponašanje i čovjekov izgled i tako dalje, njegova odjeća i sve što tome, mora na to paziti. No međutim, osnova je, znači, osnova je u čovjekovom srcu. Jer odatle jeste, jer odatle polazi vjerovanje, iman odatle polazi, znači nije ihlas Allahu tebare tala, ako nema vjerovanja ispravnog, nema nije tako, nema ihlasa, šta je ostalo vjere? Ništa, znači ništa nakon toga. Su isto riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, innamal a'malu bin nijat, djela se cijene prema nijetima. Djela se cijene prema nijetima. Znači prvi uvjet za ispravnost gusula, da bi gusul bio ispravan, jeste nijet. Je to šart ili rukn? Šart. Šart. Govorili smo? Rukn. Ha? Rukn. Kaže šta se nama. Šta je? Ko će mi kazati šta je šart, a šta je rukn? Šta je različno šarta i rukn? A, šart dolazi prije dijela. I nije sastavni dio čega? Dijelo. Je li abdest sastavni dio namaza? Pa je onda abdest šta za namaz? Šart. Jer možemo kazati da abdest rukni? Ne možemo. Ulazak namaz kog vremena? Je to šart ili rukni? Šart. Ha? Šart. Jer to nije. A ruku? Ruk. A seđda? Ruk. Jer je to sastavni dio znači toga. Pa je šart uvjet ono što prethodi nekom dijelu, a rukni je ono što je vezano za to dijelo. Tako da ne bi, iako je jedno i drugo je ovaj obaveza da se ispuni. No međutim, ruknovi su šta? Na većem stepenu. Jesu na većem stepenu, jer su samog dijela, oni su samog dijela, no međutim da čovjek razlikuje, znači kada se kaže šta je rukn, šta je šart, da se ima može postaviti pravilo da kaže, aha, ruknovi bivaju, ako se desi tako i tako, ako znači neka stvar prethodi određenom ibadu. Rukn gusula jeste da čovjek objedini tijelo svoje tijelo vodom. Kada se kupa, znači da objedini cijelo tijelo vodom. I da dođe, znači, na svaki dio njegovog tijela voda. I to je ono što je došlo u hadisima od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, potvrđeno, znači u vjerodostojnim hadisima, da kada bi se kupao, da bi dolazila, znači, voda na svaki dio njegovog tijela. Pa kaže u hadisu Ajša radijallahu ta'ala anha, koji je vjerodostojan kod Buhari i kod Muslima, kaže, potom bi polio vodu po ostalom dijelu tijela. Doćemo do hadisa, inšallah ta'ala. Kaže Ibn Hadžer u svome djelu Fethul Bari i ova predaja je dokaz da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže objedinjavao cijelo tijelo, znači i polijevao ga cijelo vodom. I u hadisu Džubeira ibn Mutama kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, što se mene tiče, ja kaže ja 3 puta iz ruke postajem vodu po glavi, potom operem ostali dio tijela. Ukazuje šta je da se objedinjava tijelo, tijelo. To je znači, to je uvjet za ispravnost
stari rukn, jel sad, elementarni dio ispravnosti gusula. Isto tako hadis Umu Seleme u kome je rekla, kaže Allahov poslanik, kaže ja sam žena, ponekad kaže zavežem dobro pletenice, stegnem pletenice, pa hoću da se kupam od dženabeta. A vidjet ćemo ovo zašto došlo dženabeta, zašto spominje ovdje dženabet. Jer se može čovjek kupati u druge stvari, može se kupati ženom hajza i od nifasa i tako dalje, pa ćemo vidjeti da ovdje postoji razlika, znači između kupanja, između hajza i nifasa i dženabeta. Kaže, hoću li raspletati svoje pletenice, hoću li raspletati pletenice da bi se okupala, kaže nemoj. Dovoljno ti je da pospiješ po svojoj glavi tri puta, potom operi ostali dio tijela. Što se tiče trljanja tijela i ispiranja usta i nosa pri gusulu, ispravno je da je to sunnet, a o tome ćemo govoriti naknadno.